Cijenji gledalci televizije 5, assalamu Dobrodošli Dobrodošlicu vam želimo u još jedno izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. U ovoj emisiji govorit ćemo, odnosno nastaviti govoriti o suri El Fatir koja je objavljena našim poslanikom Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem još u Mekanskom periodu. Ono što je posebnost ove emisije je također da je ovo naše stoto izdanje, stota emisija u serijalu Kur'an novo čitanje i naravno kao i uvijek potrudit ćemo se da vam donesemo veoma lijepe sadržaje. Sa nama u studiju je naš uvaženi alim, magistar Elvedine Efendija Husein Bašić. Esalamu alaikum, Elvedine Efendija i dobro nam došli po stoti put evo, u hvala našoj emisiji. Alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Drago mi je ovo svako druženje sa vama je moja posebna radost. Evo, hvala Bogu, dočekali smo da je stota emisija, zaista jedan veliki jubilej možemo reći, ali mi se puno ne osjećujemo na te brojeve nastavljamo ili tako govoriti o Kur'anu časnom, to nam je primarna zadača i to je primarni cilj, ne želimo ni odvući ili tako gledaoci u nekom drugom pravcu. Šta nam Allah Đelešanuhu poručuje u nastavku sure El Fatir? Bismillah, alhamdulillah, salatu wasalamu ala rasulillahi wa bad. Uvijek imamo na umu da ova sura je objavljena u doba rasprava sa mušicima, i prema tome obiluje raznim dokazima, opovrgavanjem njihovih sumnji, šubhi i tako dalje. Mi smo sada stali kod ajeta koji se obraća i ljudima i džinima da ih ne zavara dunjalučki život i da ih ne zavara šeitan i odvede na krivi put. Šeitan do zavarava ljude na dva načina. Unošenjem sumnji u vjeru, koji su u današnji doba, nažalost, kao što smo govorili u prošloj emisiji, postale znanje i glavno znanje među ljudima danas i strastima, širjenjem zabranjenih strasti među ljudima i to je danas širom otvoreno među ljudima. Znači, ljudi su danas u ovo doba postali tako podložni tim šetanovim smicalicama, da znanje kojim se borimo protiv sumnji i sabor kojim se borimo protiv strasti, postao je zaista pojedinačna stvar i stvar pojedinaca, uglavnom. A onda Allah Đalešanu nakon toga pojašnjava zašto ne bismo smjeli dozvoliti da nas šeitan zavede. Inne šeitane lekuma duvun fetahiduhu aduva. Šeitan vam je neprijatelj i tako ga i držite neprijateljem ga smatrajte. To što vam on obećava, to što vam ono govori, govori, to što vam on uljepšava je prevara. Zašto? Šta je njegov cilj? Innama jed'u hizbehu li je kunu min ashabi sa'ir. Svoje pripadnike poziva da budu sa njim stanovnici džahnama. Opisan neprijatelj, opisan njegov cilj. Zašto dozvolite da, da te prevari? Znaš neprijatelja, znaš mu ciljeve. I ne šeitan je lekum adu. Šeitan vam je neprijatelj. Fetah i duhu adu. Duho. Tako ga i držite. Što znači? Te sumnje u vjeri. Sumnje u vjeru uopšte. I te njegove strasti koje želi da vas obaspe i zalije njima. je to kao neprijateljski čin? Kojem je cilj, znači te sumnje u vjeru i te strasti, cilj toga svega je da budete sa njim u rasnom salu i vatri. Jer on je već ukabulio da će biti takav. Nije tio, nije se pokorio i nije... on On se neće vratiti. I želi da još više ljudi povuče sa sobom. On, njegov jedini cilj zbog čega je ostavljen do sudnjega dana je da vas, o Ademovi potomci, odvuče se sobom u raspomstavu vatra. Ništa drugo. A onda Adelađe Lešanu objašnjava vidjeli smo na početku sure govori o stvaranju, sada govori o emru, odnosno o svojoj naredbi. I ljudi su se podijelili na dva dijela. Al-ledine keferu lehum adabu šedid. Wal-ledine amenu wa amilu salihat lehum magfira wa ađrum kebir. Oni koji ne budu vjerovali, njima pripada žestoka patnja. A oni koji budu vjerovali i dobra dijela radili, nima pripada oprast i velika nagra. Znači dvije stvari. Ovima pripada žestoka patnja svako koliko je zaradio. A vjernici, ako i zarade svojim nekim postupcima patnju, čeka ih za to oprost. I ne samo oprost, velika nagrada to jest džennet. Drugim riječima, ko bude vjerovao i dobra djela radio, bit će sačuvan džennema i bit će uveden u džennet. Afa man zuyyina lahu su'u 'amali fa ra'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka 'alayhim hasarat inna Allaha 'alimun bima yasna'un Zar onaj kome su njegova ružna djela prikazana lijepim zuyyina lahu su'u 'amali er Sad ovdje upoređuje vjernike i nevjernike i sad ovdje daje nam jednu sliku nevjernika zujine lehu su u ameli. Prikazana su mu lijepim njegova ružna djela. Recimo širk raznih vrsta. Prikazano je tu lijepim kićenjem, filmovima, raznim vrstama i tako dalje. Ko, je, ko prikazuje to? Ovdje u ajetu je to rečeno u, vid, u obliku pasiva. Prikazana su mu lijepim. Komu je to prikazao lijepim? Kaže u lemu prvo, Allah Đulešanu kao vid kazne pa on smatra da radi dobro. Drugo, šetar mu je to prikazao lijepim. Treće, ljudi i društvo okolo. Jer mušici su u Mekke, a i svako društvo koje ima svoju, svoju ideju na osnovu koje živi, uvijek prikazuje lijepom i najljepšom. Na razne načine. Kada je bio, recimo, socijalizam i komunizam, To je more filmova bilo, more knjiga, more uh, predstava, kina. Sve je bilo usmjereno da s komunizam i socijalizam učini lijepi. Samo se forsirala ta ideologija. Da. I sve je rađeno na to da, da to izgleda kao lijepo. Sada imamo ovu zapadnu, isto tako i oni sve rade živo da to prikažu lijepim. Sve jedno od drugih obožavaju kravu i rade sve živo da Obožavanje krave i miševa i raznih stvorenja prikažu lijepi. Drugi obožavaju neke ljude i ličnosti, pa dižu te ličnosti uvis u nebesa, pričaju, daju im božanske osobine, razne neke stvari, prikazuju tu stvar lijepom. Či ljudi sami sebi uljepšavaju svoj zavod. Faraahu hasena. I oni to smatraju da rade dobro. Ali Allah u zabludu odvodi koga hoće, a upućuje koga hoće. Ovdje imamo sad, učimo o Allahu nešto novo. A to je da je tevhid upute. I inače u Kur'anu uputa dolazi u dva oblika. Prvo u obliku edukacije, učenja, podučavanja, ukazivanja na dobro i zlo. To je svojstveno poslanicima prije svega, a i sljedbenicima poslanika, to smo dužni da radimo, da učimo, govorimo ljude. U tom smislu upućujemo ljude. I to je jedna stvar. <kuh> Međutim, postoji drugi oblik upute o kojim govori ovaj ajet i njemu slični ajet, a to je stvaranje upute u srcu jednog čovjeka. Okretanje srca na pravi ili na krivi put, Jer je poslanik Alihi Salatu Veselam jasno naglasio da su srca stvorenja između dva Allahova prsta okreći ih kako hoće. Naravno, ne misli se na ova srca ova, koja, koja imamo u utrobi, nego nešto drugačije posebno. Ono što se dešava u njemu od vjere i nevjere i ostali stvari. Okreće ih kako hoće. Što znači da Allah Đelešanu upravlja tim i jedino on upravlja s tim. Čak ni poslanik nije mogao uputiti koga on želi uputiti. I rečeno mu je to jasno kada je bio u pitanju Ebu Talib, njegov amidža. I neke lateh di dimenah bebt, ti ne možeš uputiti koga bi ti želio da uputiš. Allah upući je koga hoće. I otišao je čovjek nije, pored silne poslanikove želje da bude upućen, nije prihvatio islam. Jer svi smo Allahove i njemu se vraćamo. I on upravlja s nama, s našim srcima. وَأَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِ Znajte da se Allah isprečava između čovjeka i njegovog srca. Kažu mu Fesiri, zabludom i uputom, ljubavi i mržnjom, tugom i radošću. Surijenfal. Znači, Allahov utjecaj i upravljanje ljudskim srcima, to je njegovo svojstvo. I zbog toga u poznatom hadisi kuciju koji zabilježu ima muslim, Allah Đalešanu je kazao Ja ibadi, kullukum dalun illa men O robovi moji, svi ste vi u zavodi osim koga ja uputim. Feste heduni Tražite od mene uputu daću vam im. Čak i kad smo upućeni, svaki dan nam je naređeno da tražimo učvršćenje i povećanje upute. U puti nas na pravi put. Idi na. Na svirata lustavi. Imam Kurtubi bi je ovdje o tom majtu u suri Fatiha jako puno govorio i pitao se između ostalog zašto da mi tražimo uputu kad smo već na pravom putu. I došli smo da klanjamo. I ne samo da klanjamo, klanjamo u džematu. Zato što smo na skliskom terenu, lahko možemo posklizniti treba nam učašćenje, produbljenje i proširenje upute da znamo više o njoj. Sve to tražimo i sve nam je to naređeno da svaki dan, na svakom rekatu tražimo. I to kao farz, bez čega namaz ne može biti ispraven. Jer je uputstvo, evo recimo, ponos, imali smo na početku stvaranje, imali smo milost, Imali smo obskrbu i imamo sada uputu. Kao Allahova svojstva i dokaz da je On Bog jedan jedini. I zbog toga mi ne možemo znati zašto je neko upućen, zašto nije. Od nekoga koji je odrastao u, u Lemanskoj, Hafirskoj porodici vidimo strašne stvari. Drugi neko koji je odrastao u nekakvoj porodici gdje nikad nije bilo vjere probudi se iman, probudi se vjera. Ne znamo zašto. Allahova volja koja je izgrađena na njegovoj mudrosti i sveznanju. I zbog toga ostaje nam samo da molimo za sebe i za sve one koji su oko nas i dio nas da Allah Đulešanu uputi i sačuva zavode. I ne treba čovjek da se umisli, jer preneseno je u Kur'anu da je Ibrahim, aleyhi salatu wasalam, upućivao dovu Allahu da njega i njegovu porodicu sačuva obožavanja kipova. I džnubni vobenije en naabudal asnam. Sačuvaj mene i moje sinove da obožavamo kipove. Ibrahim, prvo poslanik, drugo među pet najodabranijih. Muallim tevhida. Na njemu se lomi prekretnica ljudske historije do Ibrahima i od Ibrahima i Allaho prijatelj. Allaho prijatelj, jedan od dvojice je u ljudskom rodu. Moli Allaha Đelešanu, uči dovu da sačuva njega i njegovo potomstvo od obožavanja kipova. Zbog toga kažu nekim ofesiri, a pa ko onda može biti siguran od te zabude nakon Ibrahima? Ko može biti siguran? Zato treba voditi računa o tome. I onda ponovo utjeha poslaniku, alehi salatu wasalam, fela teb deb nefsuke, alaihi maha salat. Nemoj da tuguješ za njima. Ali ovaj ajet odslikava stanje poslanika, sallallahu alaihi wa ufur rahim. Blagi, samilosni. Tako ga Allah opisao. Oni ga odbijaju, neprijatelji su prema a on tuguje što oni sljaju u propast. Međutim, pošto je poslanikova tuga bila povezana sa Allahovim kaderom, jer njihovo nevjerovanje je dio Allahovog kadera. On upućuje koga hoće, odvodi u zavrdu koga hoće. I to je svojstva lahdružanu. Ovde mu je naređeno, zbog kadera ne tuguji. Ti si obavio svoje, kazao si svoje, Kader je Allahu astar, wa ila Allahi turđal umur. Malo prije gore je rekao tako. Allahu se vraća sve i on odlučuje od svega. I ovde mu kaže, nemoj tu govati zbog njih. Inna Allaha alimun bima jasnaun. Allah dobro zna šta oni radi. I ovde kao da daje razlog zašto nekog upućuje i zašto ne. Allah najbolje zna šta ko radi. Uvijek postoji razlog zašto je neko u zablodi. Kao što postoji razlog zašto je neko upućen. Jer Allah zna koga će uputiti. Ali postoji razlog i zašto je neko u zabludi, jer Allah zna. Kao što kaže uudeva eto innallaha alim dobro zna, sve zna ima jasno šta oni radi. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه سنكون جورا أو أمره تويس أو ليري أو شريتو بونو سيفراتشا الخلق أُشي مسادة بونو الله جل شأنه والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها Kedalike nušur. Allah je onaj ko šalje vjetrove, koji raznose oblake, pa ih dovodimo do mrtvih predijela na zemlji i tom vodom oživljavamo zemlju nakon zamrlosti. Isto tako biće će i proživljenje. Znači, je čest primjer u Koranu, da Allah Zulšanu navodi zamrle predjele, mrtve predjele na zemlji, kad padne kiša na njih, oni procvatu, prosvjetaju, vegetacija se pojavi. I taj primjer koristi i za proživljenje. Kako bilje ima muslim, da će tako biti i proživljenje, Allah Zalšanu će ispod arša spustiti vodu koja će biti slična bijeloj spermi, koja će pasti na zemlju i sve što je nekada bilo tjelesno živo od ljudi i džina ponovo će dobiti svoje tijelo, onako kako je umrlo, u stanju u kojem je umrlo. Znači, sličnost u tom oživljavanju mrtvih prijedira i proživljenju je u tome što doći će kiša kao da u zemlji postoji sjeme od svega što je umrlo. A to je poslanik Alehi Salatu Veselam objasnio da je to ona zadnja kost na kičmi ili repna kost kako je zovu. Ona ostaje i ona ne truhne, Sve drugo struhne i nestane u zemlji vremenom, osim te kosti. I kao da u zemlji postoji to sjeme, kad padne ta kiša, tako će da izdiknu tijela kao što izdiknu mrtvi predjeli. Dakle, ostaje taj neki kod koji ćemo svi biti proživljeni, ako Bog da je profesore, ja ću predložiti da kratko predahnete, vratit ćemo se ponovo u emisiju. Poštani gledalci Televizije 5, pratite stoto izdanje u serijalu Kur'an Novo čitanje. Govorimo o suri El Fatir i ovo je druga emisija u kojoj govorimo o Surijel Fatir, u prijevodu znači stvoritelj. Ona je objavljena našim poslanikom Mohamedu a.s. još u Mekanskom periodu. Mi ćemo ići na kratku pauzu i vratit ćemo se ponovo. Ostanite uz program Televizije 5. Praćamo se ponovo, poštovani gledalci, u serijalku A novo čitanje. Kao što smo ranije najavili, pratite to izdanje ovog serijala. Govorimo o suri El Fatir, ovo je druga emisija u kojoj govorimo o ovoj suri koja u prijevodu znači stvoritelj. Ona je objavljena na našim poslanikom Muhammedu alaihi u mekanskom periodu. O ovome svemu, o kuranskim ajetima i tumačenju, povodu objave kuranskih ajeta govori nam naš uvaženi gost, magista Elvedine Fendija Husein Bašić. Elvedine Fendija, šta nam Alođo Šanu uporučuje u nastavku Sure Fatir? Sura Fatir, po iz samog naslova vidimo, govori nam o našem stvoritelju, je li tako? Iz ovog predodnog ajeta od prije pauze učimo jednu stvar o stvoritelju, a to su njegova dijela, efal, oživljavanje mrtve prirode ili proživljenje. I to je Allahovo svojstvo. Da on jedini daje život. Nema toga ko može dati život. Recimo, ljudi su u 20. vijeku, vjerovatno i danas ko prati, pokušavaju to, ali kada su zagrizli u ateizam tih godina, početkom i polovinom 20. vijeka, njihov glavni zadatak je bio da u laboratorijskim uslovima pokušaju o, naći tajnu života. Jer ta teorija da da nema Boga i da ovaj, sve je nastalo i razvija se, evoluira i tako dalje i tako dalje, To sve može da se sluša i nekako proguta dok ne dođemo do pitanja a život? Kad je počeo? Koga je udahnuo? Gdje je ta klika života? Ko posjeduje to? Ovaj ajat nam govori da je to kod Allaha i oživljenje i proživljenje. Izvođenje iz nepostojanja i drugo izvođenje nakon smrti. Kao da nam kaže, onaj ko posjeduje, posjeduje stvaranje, on posjeduje i život i proživljenje i kao takav ima pravo na obožavanje. Ako ne daje život, po kom osnovu bi bio obožavan? Kad je on sam stvoren, jedinog gospodara. Da. Znači, učimo o tom, o, o životu, koja je još uvijek tajna koju ljudi nisu dok učili ni izbliza. Ni na koji način. Nakon toga Allah Đelešanu kaže men i uridu l'izzete fa lillahi l'izzetu Ko želi snagu i ponos, pa kod Allaha je ponos cijeli. Zašto priča o tome? Zašto ljudi uzimaju lažne bogove? Vjeruju da ih ti lažni bogovi čine jači, snažniji, Otpornijim na zlo. Bližim dobro Ko želi te stvari, pa to je sve kod Allaha. I lakše je manipulišu ljudima. Drugim lječima nemaju ti bogovi to što vi tražite od njih. Vi ste uz te bogove slabi. Gubite svoje dostojanstvo kao ljudi. Bacate svoj razum pod noge. Bacate toliku blagodat Allahovu objavu pod noge. Poslanike i sve što su poslanici govorili, bacate pod noge. To je slabost i to je propast. Allah nas je stvorio kao namisnike na zemlji, a ljudi počinju kameni obožavati i tlanjati se kamenju. Ono što je stvoreno zbog njih. Ko želi neki ponos, želi neki status, želi neku snagu, želi otpornost na zlo i blizinu dobru, da stiče i dobra, to je sve kod Allah. korist, i snaga, i šteta, sve to kod Allaha i kod Allah, i samo kod njega se može tražiti. Ilejhi jes adul kelimu tajib. Sad ponovo nas uči o sebi. Znači snaga, ponos i ugled je Allahovo. To je isto njegovo svojstvo. I koliko je čovjek blizu Allahu, toliko će od toga dobiti. I onda kaže nam ilehi yesad al kelimu tayyib. Njemu se uzdižu, što znači da Allah iznad nas. Njemu se uzdižu lijepe riječi. Lijepe riječi la ilaha illallah. Prije svega. Kelime naši. A onda i zikrovi, onda i badeti, onda dove. Sve što je povezano za riječ. Wal amelu salihu jerfauhu a dobra djela podižu te riječi. Ovdje trebamo stati. I ovdje su mu feseri mnogo stali. Mnogo su pričali. Jer ovaj ajet je toliko važan, toliko bitan, jer on nas u stvari uči fiku tabudu, razumijevanju robovanja Allahu Đelešanu. A to je lijepa riječ je lijepa riječ, ali ne vrijedi bez dijela, bez pokriće. ilaihi sad. Samo njemu ide u liječi, znači vaši šehadet i kelime šehadet, vaše zikrovi, vaše dove, sva dobra djela koja radite riječima idu, njemu se podižu. To je poslanik Alih Salatu Veselam vrlo jasno naglasio da se djela dižu svakog četvrtka. Na sedmičnoj bazi i onda se prima šta je za prima, to odbija se šta je za odbita а добра дјела подиже у тје рићи. Зато му фесири овде кажу, Ибн Кесир и остали, исправно је значење, т.е. стар Ибн Джарира и други, да ајет у stvari значи да рићи не вреди без dijela. Значи, то што ти говориш, ја сам вјерник, ja sam dobar musliman, ne vrijedi bez namaza ako ne potvrdiš. Jer ne podižu se te riječi, nemaju pokriće. Recimo, govoriš sve kako ti imaš čistu dušu, a ne deš zekat. Šta to znači? Govoriš kako ti vočiš radiš, za vjeru ne postiš. Hač ti nije ni na, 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 na mapi tvojih prioriteta. to tako ne funkcioniše. Dijela moraju biti da bi to se, da bi se tvoje riječi, tvoje tvrdnje potvrdile. I zbog toga je kod naših učenjaka i kod naših pobožnjaka u prvim generacijama preovladavalo dijelo nad riječima. Ja sam gledao recimo Musned Ebu Bekra. sve što je prenio Ebu Bekar, što je kazao Ebu Bekar, priča Ebu Bekar, stala u četiri list Najbolji čovjek nakon vjerovjesnika svih. U četiri lista stala, stala sva njegova priča. I to i od toga možeš odbiti nešto što je potvrđeno, nešto što nije, ali sve skupa. A život toliko ispunjen dobrim dijelima. Dijelima za koje poslanik Aleisa se nam je kazao, kad bi se ima Nebu Bekla stavio na jednu stranu vage, imam cijelu umeta, na drugu stranu vage, on bi prevadnuo. Njegove priče stalo u tri, 4 liste za 63 godine života. To govori koliko su dijela bila zastupljena u njihovom životu. Recimo, po mišljenju skoro konsenzusa islamskih učenja, to imamo i hadisu, muslimu, u Vejsel Karani. Je najbolji tabi, najbolji musliman iz druge generacije. Nima od njega preneseno skoro ništa. Osim njegovo dijelo prema majici. Njegova dijela. Samo dijela ostala. Ostalo je od njega da kad bi nastupila noć, on bi kazao ovu je noć za ruku. Pa bi klanio tako da bi ruku bio duži od ostalih dijela. Pa kad dođe druga noć, on bi kazao, ova noć je za seždu. Pa bi sežda bila duga u odnosu na druge. Ova noć je za kijan. To, su, to je bila priča. I to nije on ispričao, pričali su njegovi koji su bili oko njega. I to nije govorio, i to nije kazao. Pa Omer ga pita, hoćeš li da napišem veli, odnosno tom namisniku, u Kufu, jer je išao u Kufu, on je bio salio u vojsci pomagao Aliju radi Allaho. Da pišem tamo ovaj, u kufu da te dočekaju, da ti pripremi su, kaže, ne, ne, ne. Želim da bude među običnim svijetom da se ne zna za mene uopšte. I pored toga pročulo se za njega u kufi i čim se je čulo za njega počeli ljudi tražiti dove, počeli ljudi tražiti savjeti, pobjegu iz kufe. Otišao skroz. E to su, to je razlika između ovih generacija muslimana i ranijih generacija. Kao što kaže Ibn Kajim, ranije generacije su uzimale, shvatale su da je čitanje zbog rada. A ove moje, kaže, generacije su shvatile čitanje kao rad. Čitanje zbog čitanja, učenje zbog učenja i tako dalje i tako dalje. I slične gluposti. Kelimo tajib, lijepa riječ je, lijepa riječ kao što i sama kaže Kuran, i naziva lijepom riječem. Ali nije vrijedna ako nema dijela da ga, da ga dikne. Upravo se to, profesore, cijenjuje u našem vremenu. Mnogo je onih koji pričaju, a dijela im ne prate riječi. Naravno, ljudi sve više cijene i žele da prate one koji svojim, rije, svojim dijelima potvrđuju ono što pričaju. Neka i ovo bude pouke, evo i na neki način, završetak ove naše emisije kao jedan primjer da što više radimo dobrih djela, što možda manje pričamo, da pričamo onoliko koliko je potrebno, da ne pričamo ono što ne možemo pratiti. Vama profesore hvala za izvanredno vrijeme, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci televizije 5, vi ste pratili stoto to izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. Bila je ovo druga emisija u kojoj smo govorili o suri El-Fatir. Mi ćemo nastaviti govoriti o ovoj časnoj suri. Sa nama će ako Bog a ja, ponovo i u narednoj emisiji biti naš uvaženi gost, magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Vama želimo ugodnu pažnju, svakako da nastavite pratiti televiziju 5. Esselamu alaikum.